U proljeće 1910. godine jedno nebesko dešavanje izazvalo je široko rasprostranjen strah širom sveta. Haleeva kometa, kosmički putnik poznat od davnina, trebalo je da napravi jednu od svojih periodičnih poseta blizini Zemlje. Dok su prethodne pojave komete bile dočekane sa mešavinom strahopoštovanja i sujeverija, prolazak iz 1910. poprimio je novi, alarmantni karakter. Novine širom sveta počele su da šire mračne prognoze. Zemlja će proći kroz rep Haleeve komete, a otrovni gasovi koje on sadrži mogli bi potencijalno da unište sav život na planeti. Haleeva kometa je jedna od najpoznatijih kometa u istoriji, uglavnom zbog svoje predvidljive orbite koja je dovodi unutrašnji sunčev sistem otprilike svakih 76 godina. Njeno pojavljivanje beležile su različite civilizacije kroz istoriju, često je doživljavana kao predznak značajnih događaja, od pada carstava do smrti kraljeva. Međutim, početkom 20. veka, ljudsko razumevanje kometa značajno je evoluiralo. Više se nisu posmatrale isključivo kao mistični predznaci, već kao fascinantni astronomski fenomeni. Ova priča, ukorenjena u kombinaciji naučnih nesporazuma i senzacionalizma, obuzela je maštu javnosti, izazivajući paniku koja je odražavala i čuda i strahove povezane sa sve većim razumevanjem univerzuma od strane čovečanstva. U središtu ove histerije bio je francuski astronom Nicolas Camille Flammarion, čije su izjave o repu komete ispunjenom otrovnim gasovima odigrale značajnu ulogu u nastanku javne anksioznosti. Uprkos ovom sve većem naučnom razumevanju, javnost je i dalje bila veoma podložna senzacionalnim pričama, posebno kada su dolazile od uglednih ličnosti. U februaru 1910. godine Camille Flammarion, poznati francuski astronom i autor, dospeo je na naslovne strane širom sveta svojim zlokobnim upozorenjima o nadolazećem prolasku Haleeve komete. Flammarion je bio poznata ličnost u oblasti astronomije, ali je bio poznat i po svojim spekulativnim idejama koje su često mešale nauku sa elementima naučne fantastike. Flammarion je tvrdio da je rep komete sastavljen od otrovnih gasova, uključujući cijanogen, visokootrovnu supstancu. Sugerisao je da bi, dok Zemlja prolazi kroz rep komete, ovi gasovi mogli ući u atmosferu i potencijalno ugasiti sav život na planeti. Njegove reči, koje su široko preneli mediji, izazvale su trenutnu zabrinutost. Iako su mnoge njegove kolege ideju odbacile kao neutemeljenu i preuveličanu, šteta je već bila načinjena. U mjesecima koji su prethodili najbližem prilasku komete, novine širom sveta objavljivale su bujicu članaka o potencijalnim opasnostima koje nosi Haleeva kometa. Naslovi su objavljivali upozorenja o predstojećoj propasti, a kružile su priče o mogućim efektima toksičnog repa komete na ljudski život. Neke novine zauzele su umereniji pristup, uključujući mišljenja stručnjaka koja su umanjivala rizike, ali senzacionalnije priče često su zasenile ove glasove razuma. Pored straha od otrovnih gasova, neki članci spekulisali su o drugim katastrofalnim mogućnostima, kao što su masivni plimni talasi, zemljotresi i dramatično povećanje temperature zbog blizine komete. Činjenica da će Zemlja direktno proći kroz rep komete dodatno je podstakla osjećaj predstojeće katastrofe. Mediji, željni da iskoriste fascinaciju javnosti kometom, podsticali su plamen histerije. Preduzetnici su brzo iskoristili priliku da profitiraju od panike. Gas maske, kometne pilule i razni drugi zaštitni uređaji nudili su se javnosti, često uz sumnjive tvrdnje o njihovoj efikasnosti. Dok je javnost bila obuzeta strahom, naučna zajednica uglavnom je ostala mirna. Većina astronoma i naučnika brzo je odbacila Flammarionove apokaliptične prognoze kao naučno neutemeljene.
Isticali su da je Zemlja i ranije prolazila kroz repove kometa bez ikakvih štetnih efekata, te da su gasovi u repu komete suviše razređeni da bi predstavljali stvarnu opasnost za život na Zemlji. Naučni konsenzus bio je da je Zemljina atmosfera više nego sposobna da zaštiti planetu od bilo kakve potencijalne štete. Uprkos tim uveravanjima, međutim, strahovi javnosti su opstajali, podstaknuti stalnim medijskim izveštavanjem i preostalom neizvesnošću u vezi sa nepoznatim. U noći 18. maja 1910. Haleeva kometa se najbliže približila Zemlji i, kako se predviđalo, planeta je prošla kroz rep komete. Došao je trenutak istine. Ljudi širom sveta su zadržali dah, čekajući da vide da li će se strašna predviđanja ostvariti. Ali kako je noć prošla i kometa nastavila svoje putovanje, postalo je jasno da nema čega da se plaši. Zemlja je iz susreta izašla nepovređena, a život je tekao uobičajeno. Nakon prolaska komete, panika je postepeno splasnula. Predviđena apokalipsa nije se ostvarila i ljudi su počeli da razmišljaju o događajima sa mešavinom olakšanja i sramote. Za naučnike je panika zbog Haleeve komete bila i opomena i prilika da se javnost obrazuje o prirodi kometa i važnosti kritičkog mišljenja. Panika Haleeve komete iz 1910. ostavila je trajan trag i u popularnoj kulturi i u naučnoj zajednici. Postala je studija slučaja u masovnoj histeriji, koja ilustruje kako se strah lako može širiti kada ga podstiču senzacionalistički mediji i nedostatak tačnih informacija. Incident je također naglasio odgovornost naučnika i medija da jasno i iskreno komuniciraju sa javnošću, posebno u doba kada se naučno znanje brzo širilo, ali nije uvek bilo dostupno svima. U godinama koje su uslijedile, Haleeva kometa je nastavila svoje putovanje kroz Sunčev sistem, vraćajući se ponovo 1986. Do tada se svet dramatično promijenio. Napredak u tehnologiji i bolje razumevanje astronomije značilo je da je ukazanje iz 1986. dočekano sa uzbuđenjem, a ne sa strahom. Danas panika Haleeve komete iz 1910. služi kao fascinantna historijska epizoda, podsjetnik na vreme kada granice između nauke i fantastike nisu uvek bile jasne i kada su čuda univerzuma još uvek mogla da izazivaju strahopoštovanje i užas u jednakoj meri. Priča o Haleevoj kometi iz 1910. nije samo o kometi. To je priča o čovečanstvu, našim strahovima, našim nadama i našoj beskrajnoj potrazi za razumevanjem sveta oko nas. To je priča koja više od jednog veka kasnije nastavlja da odjekuje, podsjećajući nas na tanku liniju između znanja i neznanja i na moć istine u raspršivanju tame straha.